Zakazala je sednica sa dnevnim redom, pre toga imamo usvajanje zapisnika i da čitamo šta smo imali od telefonske pare. Kako nam pravo da osoba starijih od 65 godina na teritoriji opštine Pirot. Sednica je držana 23.3.2016. godine, donela je rešenje o oduzimanju nepokretnosti javne opštine Pirot. 14.4. donela je odluku o izmeni lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Pirot 2016. godine. Na sednici održanoj 24. doneta je odluka o rešenju o davanju saglasnosti na pravilnik unutrašnje organizacije i sistematizacije poslova za 2015. godinu opštinskom pravobranilaštvu. Da li ima neku primedbu na zapisnik? Stavljam na glasanje zapisnik ko je za. Konstatujem da je zapisnik usvojen. Imate dnevni red u materijalu. Razmatranje odluke o završnom računu budžeta opštine Pirot 2015. Ovako, završni račun za 2015. godinu radim je po propisanoj metodologiji i načinu zakonom o budžetskom sistemu, uredbom o budžetskom računovodstvu i pravilnikom o standardnom klasifikacijnom okviru i kontnom planu za budžetski sistem. Kao što ste mogli da vidite u materijalu... A da je opština Pirot, kako sam pomenula, dobila status grada 9.3. U tom smislu je neophodno da sada novoizabrana skupština donese i formalno pravno ovakav akt, to je statut grada Pirota, i da stupanjem na snagu ovog statuta, u stvari odbornici skupštine opštine Pirot, predsednik skupštine opštine i sekretar skupštine opštine, postaju odbornici skupštine grada, odnosno predsednik skupštine grada i sekretar skupštine grada. U svojim prelaznim i završnim odredbama smo